Je li vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem vidio ono što ne vide drugi ljudi? Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je li mogao vidjeti nešto što ne vide drugi ljudi? Jest. Vidio je džennet i džehennem. Rađu, je li tako? Vidio je, znači, ovaj, nešto što mu uzvišeni Allah otkrije od gajba šta se je desilo negdje. Mogao to vidjeti, je li tako? Vidio je u namazu iza svojih leđa. Kad stane u namaz, vidio je kao da si ti, kao da je pored tebe. Ali to je došlo za namaz. Nije došlo da poslanik, sa osvijem, da je vidio i mimo namaza iza svojih leđa. To nije došlo. Nego došlo u namazu. Da bi mogao ljude popraviti, da mogu ljude poučiti, da bi mogao... Allah zna mudrost toga. Je li tako? Tako da je poslanik, sa osvijem, bio braćo čovjek. Innema ene bešeru mislukum juha ilaj. Ja sam čovjek kao vi, meni se objavljuje. Gdje je razlika između poslanika, sa osvijem, i nas u objavi? I ono što mu uzvišeni Allah učini dostupnim od gajba. Da zna ili da vidi i tako dalje. U protivnom ništa. Ima hadis od Ajše da je poslanik sa svojim vidio po noći kao što vidi po danu. Taj hadis je lažan. Batil. Hadis laž. Poslanik je vidio kao ostali ljudi bio. Tako da, je li znao? Jeste znao, vidio ono što je vidio, što je uzvišen Allah učinio mu dostupnim da vidi, a ono što nije vidio je zašto nema dokaza, ne može skazati, znači da je bio u tom pogledu drugačiji od ostalih šta? Ljudi. Jesi. Allahu.